Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovo je emisija Pod lupom. Večeras su sa nama gospodin Miodrag Kovačević, načelnik opštine Pale, da tačnije kažem prvi čovek opštine Pale. Vi nemate gradonačelnika, nego načelnika opštine. Da. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i dobro večer vašim gledalcima. I vaš domaćin u Nišu, Srđan Savić, predsjednik gradske opštine Pantelej. Dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo da krenemo prvo, gospodine Kovačeviću, kojim povodom ste vi ovde? Nešto su naši gledalci već videli u Telepresu, ali evo da čujemo i od vas i kako su vaši prvi utisci. Pa evo, mi smo danas stigli u Niš, to je jedna privredno-politička delegacija koja je posjetila opštinu Pantelej. Naime, prije 2 mjeseca na Palama se održavao Jahorna film festival na kojem je bio gost i vaš predsjednik opštine, gospodin Savić, gdje smo razgovarali o mogućim vidovima i modalitetima saradnje između naše dvije opštine, odnosno otvaranje vrata grada Niša i jugoistočne Srbije, Palama, istočno Sarajevo i obratno otvaranje vrata grada istočnog Sarajeva i Sarajevsko-romanijske regije prema institucijama i privrednicima iz opštine Pantelej i samim tih grada Niša i južne Srbije. Tako da smo na tom kulturnom događaju, izgleda da kultura najbolje spaja ljude i da ćemo se kroz kulturu i možda i sportske događaje najbolje i povezati, dogovorili ovu danas, uprilično ovaj danas sastanak i mislim da je današnji dan intenzivno prošao. Ja sam, pun utisaka i mislim da smo da smo danas na jedan pametan način iskoristili svo ovo vrijeme. Jutro smo u 10 sati imali sastanak sa predstavnicima opštine. Sa mnom je i moj zamjenik i trojica najuspješnijih privrednika, slobodno da kažem, na Sarajevsko-romanijskoj regiji, koji su dvojica dobili priznanje i najmenadžer u Bosni i Hercegovini za 2012. godinu. Onda smo u 11 sati imali sastanak sa predstavnicima turističke organizacije grada Niša. To je jedna vrlo interesantna tema o kojoj smo mi pričali, zato što se na teritoriji opštine Pale nalazi Olimpijski centar Jahorina sa svim turističkim potencijalima. Ja sam upoznao predstavnike i opštine i turističke organizacije sa svim onim pozitivnim što je se dešavalo na Palama, na Jahorini, i na kraju 12 sati u 14 časova smo imali sastanak sa udruženjem poslodavaca grada Niša, gdje su naši privrednici predstavili svoje kapacitete, gdje smo mi upoznali potencijale privredne grada Niša i jugoistočne Srbije i mislim da smo napravili dobre kontakte. Naš je i zadatak kao političara da pravimo ambijent za privredu, da pravimo ambijente za razvoj, nova radna mjesta, a na privredi je da to što bolje iskoristi i da imamo svi jedan ukupan dobar rezultat. Gospodine Saviću, da li je gradska opština Pantelej dobar domaćin i da li ste uspjeli da prezentujete sve ono što ste želeli gostima sa Pala? Već tada, kada sam bio gost Jahorina film festivala, razgovarali smo o tome da ovde dođe upravo političko-privredna delegacija kako bismo sa reči prešli na dela. Očekivali smo već tada, kada smo razgovarali, da ćemo veoma lako uspostaviti političku saradnju, da u oblasti kulture, sporta i obrazovanja verovatno neće biti ozbiljnih problema kada je u pitanju nekakva saradnja, jer pripadamo istom narodu, sa istog smo govornog područja, postoje brojne veze koje nas spajaju još odavno, tako da tu nismo očekivali da će biti bilo kakvih prepreka koje treba prevazići, ali uvek kada su takvi dogovori u pitanju, kada s nekim sklapate dogovore o budućoj saradnji, postavlja se pitanje šta će se uraditi u domenu privrede, odnosno da li će tu biti nekakav napredak i shodno tome da li će naši sugrađani, odnosno građani Pale, građani opštine Pantelej pa i grada Niša moći da osete od toga nekakav boljitak. I odmah smo se dogovorili da kod nas u posto dođe upravo političko-privredna delegacija kako bismo ono što budemo ovekovečili na političkom planu odmah mogli da prenesemo na teren konkretizacije, odnosno da već počnu da se uspostavljaju nekakvi dogovori. U tom smislu smo se trudili da budemo dobri domaćini, da ovde, kada dođu naši gosti, imaju prilike da se upoznaju sa načinom na koji funkcioniše gradska opština Pantelej u okviru sistema grada Niša, jer tu postoji izvesne razlike što ćemo kasnije kroz razgovor objasniti u odnosu na to kako funkcionišu opštine u okviru grada Istočno Sarajevo. Zatim smo pokušali da objasnimo u kojim domenima smo pre svega prepoznatljivi, kojim kapacitetima raspolažemo kada je reč o privredi, naročito kada je u pitanju turizam i poljoprivreda po kojima je gradska opština Pantelej najprepoznatljivija, a zatim i u ostalim domenima, pogotovo kada su u pitanju mala i srednja preduzeća, i zbog toga smo prvo na današnjem sastanku omogućili da tu budu predstavnici turističke organizacije Niša. Samo sticajem okolnosti zbog velikih privatnih obaveza i poslovnih koje u ovom trenutku imala, nije došla i direktorka turističke organizacije Pale. Očekujemo da nekom drugom prilikom bude ovde kod nas. Ona se priprema tamo za nastupajuću sezonu kada je reč o Jahorini i u tom domenu smo hteli da se napravi razmena informacija
jer potencijale koje ima Jahorina i taj olimpijski centar, Jahorina kao planina uopšte, su ravni recimo potencijalima Kopaonika ili sličnih planina u Srbiji. Mi ovde ne samo da imamo Kopaonik u relativnoj blizini ili Staru planinu, imamo takođe su u planinu i neke druge turističke kapacitete, pa smo zbog toga danas u tom domenu napravili razmjenu informacije i razgovarali čak i o mogućnosti da promotivni spotovi grada Niša, odnosno opštine Pale, budu razmenjeni i emitovani na lokalnim televizijama, kako bi naši sugrađani što bolje bili upoznati sa turističkim potencijalima i drugim potencijalima naših, dakle, bratskih opština i gradova. I naravno, hteli smo da bude sastanak sa udruženjima privrednika u našem gradu, pa je zbog toga danas i održan sastanak sa Savezom privrednika i klastera jugoistočne Srbije, čije sedište je između ostalog u gradskoj opštini Pantelej. Tu je bio jedan solidan broj privrednika koji je imao mogućnost da u neposrednom razgovoru sa najreprezentativnim privrednicima koji su ovde došli kod nas, a to su predstavnici drvno-prerađivačke industrije, transporta, industrije sekundarnih sirovina, zatim mesto-prerađivačke industrije, da sa njima razmene informacije i eventualno dogovore nekakve modalitete saradnje, a sutra ćemo u tom domenu u sličnom duhu nastaviti, jer od 11 sati pa nadalje će biti napravljen jedan mini biznis forum u suorganizaciji regionalne privredne komore u Nišu i gradske opštine Pantelej, gde će između ostalog biti privrednici sa Pala i imati mogućnost da se susretnu sa privrednicima grada Niša i jugoistočne Srbije, jer kao što je načelnik opštine Pale malo čas veoma lepo rekao, mi hoćemo da njima budemo vrata prema gradu Nišu i čitavoj jugoistočnoj Srbiji, kao što očekujemo da oni nama budu vrata prema svim drugim opštinama i u koji pripadaju istočnom Sarajevu, odnosno Sarajevsko-romanijskoj regiji, i naravno da nam pomognu da i u tim domenima uspostavljamo saradnju tamo gde je to moguće. Tako da, na osnovu današnjih sastanaka i susreta i na osnovu stepena srdačnosti koji su ostalo mi očekivao, mislim da imamo veoma dobre predispozicije i da ćemo imati uspeha u daljoj saradnji. Evo da pogledamo sada kako je taj susret danas izgledao, prijem opštini Pantelej i sa kim ste se sve danas susreli. Pa molim režiju da pusti prilog. Gosti iz Republike Srpske borave u Nišu na poziv predsednika opštine Pantelej Srđana Savića, koji je ranije posetio Pale kako bi što pre konkretizovali saradnju u oblasti privrede i turizma. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević izrazio je spremnost za investiranje u opštinu Pantelej. Cilj je da uspostavimo kako odnose sa vašom opštinom i gradom Nišom, tako i sa Nišom kao centrom Južne Srbije, i mislim da će to sigurno imati rezultata. Naravno, ovo je prva posjeta, na tome treba raditi svaki dan i svake godine, i mislim da rezultat neće izostati. U opštini Pantelej kažu da su optimisti kada je reč o budućnosti političko-privredne kooperacije koja ima veliki investicioni potencijal i za druge vrste saradnje. Mi smo upravo insistirali da kao gradska opština budemo Palama vrata za čitav Niš i jugoistočnu Srbiju, pa smo tako i dogovarali da što veći broj firmi ovde bude prisutan kako bi sastanci protekli u što konstruktivnoj atmosferi i kako bi ono što smo mi dogovarali na političkom nivou moglo da bude odmah primenjeno u praksi, sa nadom da će uskoro uslediti nekakvi konkretni rezultati. Delegacija opštine Pale razgovarala je i sa predstavnicima turističke organizacije Niša, a potom obišla i spomen park Čegar i Pantelejsku crkvu. Mislim da će tu biti mnogo mogućnosti za saradnju, budući da Niš zajedno sa svojom okolinom ima mnogo toga da ponudi, ima i brojne manifestacije na kojima oni mogu učestvovati. Pretpostavljam da i oni imaju isto tako brojne događaje gde mi možemo da se uključimo. U svakom slučaju turistička organizacija je raspoložena za saradnju. Ja sam inače i predsjednik Skijaškog saveza Bosne i Hercegovine, pa očekujemo da sa Starom planinom i s ovim ostalim dijelovima u pitanju skijanja i svih tih stvari da razvijamo te odnose. Gosti iz Republike Srpske boravit će u Nišu do 19. novembra, kada će biti i deo mini biznis foruma u organizaciji Regionalne privredne komore Niš. Zatim je došlo i do susreta privrednika sa predstavnicima, dakle, privrednika iz Niša i sa Pala. Najviše mogućnosti za zaključenje konkretnih poslovnih aranžmana ima u oblasti turizma, transporta, drvo-prerađivačke, mesne industrije, sekundarnih sirovina. Zaključeno je nakon susreta privrednika iz istočnog Sarajeva sa najuspešnijim niškim privrednicima u gradskoj opštini Pantelej, a da vidimo šta su privrednici posle ovog susreta izjavili. Mi ovih dana trebamo da isporučimo veći broj vozila Mostaru, Konjicu, Metkovići, a za neki dan potpisujemo ugovor i za Zvorničku regiju, znači za sva ta manja ili veća mesta koja gravitiraju ka Zvorniku.
mi očekujemo da će i druga preduzeća odavde i sa juga Srbije iz Niša da nađu svoj prostor u Republici Srpskoj i u Federaciji i da kroz zajedničke investicije se otvaraju nova radna mesta i da se pokuša da se stvara nova vrednost i da na taj način jačamo zajedno, kako mi odavde sa juga Srbije, tako i oni iz Republike Srpske. I naravno da se već mogu primijetiti budući znaci saradnje, ima tu prostor gdje bi se moglo uvezati malo kvalitetnije saradnja naše opštine i vaših privrednika. Evo da predemo, nastavimo o privredi, da malo upoznamo opštinu Pale i ono što nas takođe vrlo zanima, pre svega, pretpostavljam i gledaoce, kako funkcioniše ta lokalna samouprava. Znamo da mi u Srbiji kažemo da nam je potrebna decentralizacija, ali do nje nikako da dođe i uglavnom se sve rešava u Beogradu, a ako i postoji neki niži nivo vlasti, svakako to nije opština. Kakva je situacija na Palama i u Republici Srpskoj? Znamo da postoji i Federacija Bosne i Hercegovine. Pa u Republici Srpskoj je gotovo slična situacija kao u Srbiji, kada je u pitanju vječita rasprava između toga da li treba decentralizacija ili ne treba i koju nadležnost trebaju lokalne samouprave da imaju u odnosu na centralnu vlast. Opština Pale je jedna od 6 gradskih opština koje čine grad Istočno Sarajevo. Grad Istočno Sarajevo je nastao poslije Dejtona, prvobitni naziv bio Srpsko Sarajevo, a odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine 2005. godine dobija naziv Istočno Sarajevo. Istočno Sarajevo je nastalo agregacijom, spajanjem, znači u odnosu na razliku od Niša koji je sam sebe decentralizovao pa napravio 5 opština. Ovdje su nezavisnih 6 opština, udružile se, napravile grad i prenijele nadležnost kao što su vatrogasci, saobraćaj, inspekcija i još neke druge, a sve ostale nadležnosti se nalaze na opštinama kao što je urbanistička, građevinska politika, regulacioni planovi, investicije, privrede i sve ono što čivi život jedne lokalne zajednice. Opština Pale je jedna od najvećih opština grada Istočno Sarajevo i sav turistički potencijal grada Istočno Sarajevo se nalazi na Palama zato što je na našoj teritoriji Jahorina sa svim stazama i ono što je vrlo pohvalno kada je Jahorina u pitanju jeste da je vlada uložila 22 miliona evra u vertikalni transport i osnježavanje, tako da imamo sad na jedan kvalitetan način riješeno vertikalni transport i osnježavanje staza i više se ne bojimo, ne gledamo u nebo hoće li uspjeti neka sezona ili neće i mislim da se dogodila značajni investicije u privatnom sektoru kada je izgradnja hotela, tako da imamo 2 hotela sa 5 zvjezdica, to je Termag i Vučko, tako da Jahorina je sada jedna solidna turistička destinacija. Mislim da je polako vraćamo stari sjaj u odnosu na ono vrijeme kada je se dogodila olimpijada i koja je imala ugled u bivšoj državi. Opština Pale ima 20, po zadnjem popisu koji je završen, preliminarni rezultate 22.283 stanovnika, od toga isto imamo 5.000 studenta, imamo 5 fakulteta, to su pravni, filozofski, ekonomski, prirodno-matematički i fakultet fizičke kulture. Mislim da su ti fakulteti jedan značajan projekat koji je posle rata urađen, da zadugo neće biti prevaziđen. To nam daje i intelektualni i svaki drugi kapacitet za neki budući razvoj. Opština Pale je sada jedna od najvećih gradilišta u Republici Srpskoj, gdje se na samom užem gradskom jezu pravi 6 stambenih zgrada, plus 2 studentska doma, saborni hram. Ima dosta tih objekata koji su u izgradnji. Mislim da na takav način pokušavamo da se odupremo krizi koja isto potresa i vas i nas ovdje. Ono što je problem kada je u pitanju funkcionisanje i rješavanje problema građana jeste visok nivo centralizacije u Republici Srpskoj, raspolaganje resursima, koncesije, raspolaganjem prirodnim dobrima koji se nalazi na teritoriji naše opštine i ono što je naš stav neki da opštine moraju da imaju veću nadležnost, ne zato da bi imali načelnici ili predstavnici opština neku veću vlast, nego da bi mogli rješavati probleme građana malo ko stiže do centralnih vlasti i do vlada kako bi neki svoj problem riješio, ali najlakše se dolazi u opštinu, odnosno u gradsku administraciju. To je znači neki naš sistem pod kojim mi funkcionisujemo u sklopu grada Istočnog Sarajeva i mislim da opština Pale ima oko 494 kvadratna kilometra, 70% je pokrivena šumom i to je jedan resurs na osnovu koji mi dalje temeljimo svoj razvoj. Zato su tu naši danas privrednici koji se bave drvoprerađivačkom industrijom i nekim drugim djelatnostima i mislim da na tom polju možemo, pored turizma, kulture i drugih djelatnosti, možemo napraviti i u oblasti drvoprerađivačke industrije solidnu saradnju, zato što naše firme već sarađuju sa firmama iz Makedonije. Ako ništa, vas smo isti narod, Niš je mnogo bliže i vjerovatno ako Makedonci imaju interes, imat ćemo i mi ovdje i vi tamo kod nas, tako da ono što isto naša komparativna prednost jeste i blizina grada Sarajeva koji ima 400.000 stanovnika, to je jedno također ogromno tržište. Dosta firmi iz Srbije ima sada sjedište u Istočnom Sarajevu na Palama, tako da mislim da i to prostor kako bi mogli riješiti pitanje radnih mjesta, kako vi ovdje u Nišu, tako i mi na Palama u Istočnom Sarajevu.
veliki problem nezaposlenosti i u Nišu i u Srbiji. Kakva je situacija u Republici Srpskoj? Pa isto je to gotovo, možda malo da kažem i teža u istočnom dijelu Republike Srpske. Ono što će sada definitivno pokazati popis stanovništva jeste da se istočni dio prazni prema većim centrima. Pale su jedna od rijetkih opština koji su za 30% uvećale svoj broj stanovnika u odnosu na prošli popis koji je bio prije 20 i nešto godina. Međutim, to nije stvar samo da se rađaju ljudi, nego je to i imam jedan proces doseljavanja u opštinu Pale, jer iz regiona ljudi žele da žive na Palama i u donjem dijelu grada istočnog Sarajeva zbog blizine grada Sarajeva i naših turističkih i privrednih potencijala. Tako da opština Pale ima oko 3.500 nezaposlenih ljudi, 7.000 zaposlenih, od toga 450 lica sa visokom stručnom spremom i to je neki problem koji se mora rješavati kada se bude rješavao čitav region. Mislim da funkcionišemo sistemom spojenih sudova i da čitav region mora ući u neki proces određenih reformi kako bi uspio ojačati lokalne zajednice i same države da se ojačaju, ali ono što je vrlo bitno da u čitavom regionu mora postati prava sigurnost kako bi privukli strane investicije, a s druge strane kako bi naši ljudi bilo ohrabreni da ulažu u našu privredu. Gospodine Saviću, kakav je vaš utisak? Da li su niški privrednici zainteresovani za ovu saradnju? Da li su dovoljno agilni? Da li se uključuju u ove razgovore i videli tu svoju šansu? Tako je, na osnovu onoga što smo do sad mogli da vidimo, postoji veliko interesovanje i mislim, ubeđen sam da će tu biti ostvareni neki novi vidovi saradnje. Prvo zbog toga što ne postoje nikakve posebne prepreke kada je reč o jeziku, znači pripadamo istom podneblju, istoj kulturi i nekada smo bili u granicama iste države, sada Republika Srbija i Republika Srpska imaju najbolje moguće odnose koji mogu da se razviju između dve države ili jedne države i dela druge države i mislim da će u tom domenu sigurno se razvijati saradnja, pošto već ste vidjeli na osnovu izjava nekih privrednika da oni već imaju izvesnu saradnju sa firmama u Bosni. Videli smo tamo da firma Resor, recimo pogotovo ovaj deo, hrvatski deo bosanske, odnosno Hrvatsko-muslimanske federacije, da tu već imaju dobru saradnju uspostavljenu, da su počeli da uspostavljaju u Republici Srpskoj i siguran sam da će i druge firme pokazati interesovanje, pogotovo što smo očeli da postoji visok stepen kompatibilnosti ili ekvivalentnosti kada su u pitanju potrebe, želje i namere. Danas su tu, osim predstavnika Saveza privrednike i klastera jugoistočne Srbije, bile i neke druge predstavnici nekih drugih firmi koji pogotovo u oblasti turizma mogu da naprave značajne iskorake. Tu bili predstavnici Safari kluba, odnosno Vlasta Stanović, koji je napravio jednu zanimljivu prezentaciju koja se tiče avanturističkog i adrenalinskog turizma, gde pogotovo naš grad, a naročito gradska opština Pantelej raspolaže gotovo neslučajnim potencijalima koji će se tek razvijati u budućnosti. Zatim tu je bio i predsjednik Skijaškog saveza Niša koji je imao priliku da direktno stupi u kontakt sa uspešnim privrednikom koji je u Skijaškom savezu Republike Srpske. Dakle, bit će tu različitih mogućnosti za saradnju i siguran sam da će ona biti ostvarena. Ja bih samo pomenuo jedan bitan moment. Kada god pravimo razgovore sa bilo kojom opštinom sa kojom ili uspostavljamo najviši stepen saradnje ili sa kojom već imamo pobratimske odnose, svejedno da li su u pitanju opštine koje se nalaze na teritoriji Republike Srbije ili su u bratskim državama gde živi naš narod, kao što je, na primjer, u Republici Srpskoj, ili su pak u pitanju opštine u Bugarskoj, kao što su Lom i Pernik, gde je gradska opština Pantelej ima pobratimske odnose, ili pak grad Elektrostalj u Rusiji. Mi se uvek trudimo da sa terena apstraktnog što pre krenemo u domen konkretizacije i da se što češće naprave susreti gde će veći broj aktera biti prisutan kako bi se u neposrednoj komunikaciji ostvarila nekakva saradnja. I u svim tim razgovorima dolazi se do jednog opšteg zaključka. Naša javnost je ponekad usmerena prema tome da će biti nekakvih megalomanskih, ogromnih projekata koji će spašavati čitavu privredu Srbije i da će u jednom trenutku 20 ili 30 hiljada nezaposlenih biti zaposleno u ogromnim fabrikama koje će nicati u našim gradovima, ali svi pokazatelji na osnovu onoga što smo preživjeli u prethodnom periodu i na osnovu onoga što nas očekuje nadalje, pokazuju da će možda biti tu i tamo takvih investicija, ali da je zaista teško očekivati da će sada u Nišu nići nekakav gigant poput nekadašnje elektronske industrije koji će zaposliti 25.000 ljudi. To je gotovo nemoguće. I veoma je teško očekivati. Ja sam pričao nedavno kada smo bili u poseti Elektrostalju sa potencijalnim investitorima iz Rusije, iz grada Elektrostalja u njihovoj privrednoj komori, a imao sam prilike sa predsednikom Skupštine opštine Pantelej da budem i na prezentaciji investicioni potencijali Srbije u privrednoj komori Rusije.
Videli smo da je veoma teško očekivati da će sada nagrnuti veliki broj privrednika iz Rusije, koji će ovde tražiti da otkupljuju zemljištu i zidati čitave nove fabrike ničega. Dakle, to su projekti koji su teže ostvarivi i koji nisu sigurni ni u kom pogledu. Mnogo je sigurnije da vi imate određene kapacitete koji nekako funkcionišu, suočavaju se sa problemima, ali postoji nekakva infrastruktura, postoji zemljište koje već pripada nekome. Lakše je očekivati da neka fabrika ili neki investitor iz inostranstva napravi saradnju, odnosno kooperaciju sa već postojećom firmom u Srbiji, kako bi se poboljšala saradnja, kako bi se poboljšali proizvodni kapaciteti, kako bi se omogućilo poboljšanje izvoznih potencijala i kako bi se na kraju uposlio veći broj ljudi, kako bi ti ljudi na realan način zaradili svoju platu. Zato i treba da postoje ne samo država, nego i lokalne samouprave. Mi treba da utičemo što je više moguće na stvaranje ambijenta, odnosno situacija gde će se privrednici susretati, a da i mi samo omogućimo što veći broj olakšica kako bi oni mogli međusobno da sarađuju. I mnogo je realnije očekivati da u domenu malih ili srednjih preduzeća dođe do različitih tipova saradnje, do uspostavljanja nekog vida kooperacije, gde će se uvećati nivo poslova i gde će se povećati broj radnih mesta, jer će biti povećana potražnja za nekakvom proizvodnjom nekakvih proizvoda i u tom domenu je mnogo realnije očekivati nekakve rezultate nego da sada svi sedimo pasivno i čekamo da se ovde pojavi recimo Siemens, Sony ili neka fabrika tog tipa koja će otvoriti nešto što će za neku fabriku koja će zaposliti 20.000 radnih mesta. I u tom smislu ovakvi sastanci treba da budu što češći i što intenzivniji, kako sa drugim gradovima u Srbiji, tako i sa svim drugim opštinama i gradovima sa kojima imamo pobratimske odnose, uz jednu bitnu napomenu. Svuda ćete koristiti mogućnosti koje su vam u tom trenutku na raspolaganju i truditi se da ih poboljšate. Recimo, sa Bugarima, sa Pernikom i Lomom mi imamo mogućnosti prekogranične saradnje. Takva mogućnost ne postoji sa Palama zbog toga što smo mi u regiji koja je okrenuta Bugarskoj, a oni su okrenuti zapadnoj Srbiji. Zato će oni u tom domenu prekogranične saradnje sarađivati sa opštinama iz zapadne Srbije, a mi ćemo sarađivati sa Bugarima. Ako nemamo mogućnosti u prekograničnoj saradnji, dajte onda da pravimo neke druge tipove odnosa koji će omogućiti da naši privrednici mogu lakše da posluju sa Palama, sa istočnim Sarajevom i kasnije sa Republikom Srpskom. Kada je u pitanju Elektrostalj, tu će biti drugačiji tipovi odnosa, jer je to Rusija koja ne pripada Evropskoj uniji, to je jedan drugačiji model tržišta, tu ćemo na drugačiji način pristupiti. Znači, morate da nađete način kako ćete pristupiti i da u toj saradnji izvučete što je više moguće, ne samo na dobrobit sugrađana tamo gde vi živite i gde vi upravljate, nego i na dobrobit sugrađana drugih opština sa kojima pravite saradnju. I zbog toga treba biti optimista i truditi se da što više bude ovakvih susreta, a ja ću vam samo dati primjer. Evo, mi imamo sa Lomom, završili smo jedan projekat, sportski infrastrukturu u školi Čegar, nastavljamo dalje, počeo je tender, radimo sada na tome da se napravi put od Cere do Cerenske pećine, on će vjerojatno biti završen do kraja sledeće godine, tako da ćemo dobiti jednu novu turističku destinaciju koju će sada moći mnogo lakše da posećuju ljudi sa raznih strana sveta, jer neće morati da vode račun o tome da li imaju džip ili terensko vozilo, nego će moći običnim automobilom da odu tamo. Zatim ćemo se truditi da nastavimo i sa nekim novim projektima i sa opštinom Lom, nadamo se i sa opštinom Pernik. Evo, trudimo se sa Palama da napravimo saradnju u drugim domenima, pogotovo u sferi turizma. Mislim da postoje ogromne mogućnosti saradnje i ako se na pravi način budu međusobno dogovorile turistička organizacija Pala i turistička organizacija Niša, ja sam siguran da će u tom domenu biti znatno povećanje turista u narednom broju, jer će ljudi lakše moći da dođu do materijala koji će im prezentovati čime opština Pale, odnosno grad Niš, raspolažu. Trudit ćemo se da i u drugim domenima saradnja bude na najviše mogućem nivou. Napravit ćemo jednu reklamnu pauzu, a onda ćemo da kažemo koju reč o tranziciji. Dokle se stiglo sa tom tranzicijom u Republici Srpskoj i opštini Pale. Gledamo reklame. Stambeno-poslovni kompleks Mozaik. Na najboljoj lokaciji u gradu prodaju se brzo useljivi stanovi različite strukture i kvadrature od 35 do 130 metara kvadratnih, građeni od najkvalitetnijih materijala. Na savršenoj lokaciji za život, za sve koji traže moderno stanovanje, savremeni dom i porodično okruženje, stambeno-poslovni kompleks Mozaik nudi stanove po ceni od 900 evra plus PDV od pouzdanog investitora. Uverite se sami, pozovite, dođite i izaberite vaš novi stan.
Mozaik, vaša nova adresa. Intermedika dr. Lović, Evropski centar za hipertenziju, interna medicina, kardiologija, reumatologija, ultrazvučna kolor Doppler dijagnostika, test opterećenja, Holter EKG. Jedinstveno u Južnoj Srbiji utvrđivanje uzroka povišenog krvnog pritiska i praćenje terapije. Jovana Ristića 20/2, telefon 062 21 77 00. Radi besprekorno, nije nemačko. Lepo izgleda, nije italijansko. Dobro greje, a nije rakija. Alfa Plan Vranje. Poliklinika Varnava na novoj adresi. Ulica Zelengorska, 27A, Niš. Već 12 godina pružamo vam zdravstvene usluge iz oblasti interne medicine, pedijatrije, hirurgije i psihijatrije. Pozovite i zakažite svoj termin na naše nove telefone 018 4520 361 i 4520 362. Čekamo vas na novoj adresi. Poliklinika Varnava. Mesto zdravlja. Dajete sve od sebe, a ne znate za sebe. Za sve vas koji bi da se zdravo odmorite. Merkur, Vrnjačka banja. Budi zdravlje. Ponovo smo u emisiji Pod lupom. Sa nama je Miodrag Kovačević sa opštine Pale i Srđan Savić, predsjednik gradske opštine Pantelej. Puno se govori u Srbiji i o tranziciji. Ona nije završena, i o tome šta sa javnim preduzećima, javno-komunalnim preduzećima, da li javno-privatno partnerstvo, da li da se privatizuje ili da ostane u državnoj svojini. Kakva je situacija u Republici Srpskoj i na Palama? Po Republici Srpskoj jedan dio privatizacije gotovo da je završen, to kad su pitanje ova državna preduzeća, koja je, privatizacija krenula negdje 1998. donošenje prvog zakona o privatizaciji, i jedan dio je uspio da se uspješno privatizuje, međutim moram nažalost da konstatujem da dobar dio toga nije uspješno privatizovan, odnosno poslije kupovine tih preduzeća od strane privatnih vlasnika nije pokrenuta proizvodnja, nisu ljudi zaposleni i izgleda da je to samo bio špekulativni kapital zbog nekih drugih interesa. Ono kada je u pitanju javna preduzeća koje su nadležnost opštine Pale, ta tema se još nikad nije ni otvorila, i ono što je stav sad, evo i moj kao načelnik opštine, da se vjerovatno do kraja mog mandata neće ni otvoriti, zato što smo mi napravili jedan sistem u kojem uspješno funkcionišu komunalna preduzeća, tako da smo obezbijedili uz pomoć Evropske investicione razvojne banke 2.600.000 evra investicija u narednih 5 godina u vodovodni sistem koji će sanirati određene probleme na mreže, uraditi novu pumpu na Jahodne, riješiti problem na jedan uspješan način snabdijevanja vodom olimpijskog centra, tako da tu se ne postavljaju ta pitanja. Kada je u pitanju toplana, mi smo u procesu saradnjom sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj oko proširenja kapaciteta toplane i izmještanje na novu lokaciju, tako da opština je većinski vlasnik, tako da ta pitanja neće biti sigurno otvorena u narednom 4-godišnjem mandatu. Ono što je problem kod preostalog dijela državnih preduzeća koja nisu privatizovana, to je da je otvoren stečajni postupak koji kod nas ne objašnjamo dugo traje. Stečajnim postupkom vjerovatno i kod nas i kod vas ovdje rukovodi sud na koga nema izvršna vlast ni zakonodavna utjecaj kao treću vlast u državi. Tako da to 5-6 godina traje, stečajni upravnici suvereno upravljaju tom imovinom, radnici su pretežno nezadovoljni, to je kod nas zadnji primjer fabrike motora Famos sa Pala koja je nekada zapošljavala gotovo 3000 radnika, sada ne zapošljava više nijednog. Tako da su to problemi neke sistemske prirode. Ja ne vidim da u ovom momentu država ima neku strategiju kako da izađe iz toga, to je prepušteno stihiji. Vjerovatno će još dugo tako trajati dok se ne donese neki zakon koji će presjeći tu negativnu trend i tu negativnu situaciju. I da još jednom objasnimo tu piramidu vlasti. Recimo, kod nas postoji
grad, gradska skupština, postoje opštine, opštinska skupština, opštinsko veće, predsednik skupštine, predsednik opštine. Kako je situacija na Palama i u gradu Istočnog Sarajeva? Pa evo, kao što sam vam malo pre rekao, grad Istočno Sarajevo sačinjavaju 6 opština. Koje su... Koliko grad ima sam stanovnika? Oko 65.000. Opština Pale 22.283 stanovnika. Pa vidite, kod nas je grad nastao tako što se više opština ujedinilo i napravilo grad. I jedan vrlo mali broj nadležnosti smo prenijeli na nivo grada, to je inspekcija, prevoz, vatrogasci, turizam. Otprilike to je zato što mislimo da, tako da kažem, na tom gradskom nivou bolje funkcioniše inspekcijski posao, nema potrebe da svaka opština ima svog građevinskog inspektora, svog sanitarnog inspektora, dovoljno jedna služba na nivou grada. Ono što je za nas vrlo bitno u tom našem sistemu, zato što je grad poseban PDV obveznik, grad finansira materijalne troškove srednjih škola i opština Pale 500.000 evra štedi zato što je dio grada. Tako da sve ostale nadležnosti, u stvari 90% ostale nadležnosti koje čini jednu lokalnu zajednicu nalazi na teritoriji opštine i mislim da je to dobro zato što građani najprvo mogu da stignu do opština i da riješe svoje probleme. Opštine, kod nas se na izborima biraju znači odbornici u skupštine opštine i načelnici direktno. To je neki ekvivalent vašem predsjedniku opštine, a gradonačelnik se bira posebno. Znači, delegatnim putem se biraju odbornici u skupštinu grada i gradonačelnik se bira iz skupštine. To je neki sistem koji je samo za Istočno Sarajevo, ostalim gradovima je znači direktan izbor, samo gradonačelnik Istočnog Sarajeva se bira na indirektan način i gleda se da je svaki mandat iz neke druge opštine. I dobro, da li dolazi do problema tipa da li će nam prebaciti novac, opština ne želi da prebaci gradu ili grad ne želi u opštini? Pa mi smo do 2005. opštine su odricale jedan dio svojih prihoda i prenijeli na grad da bi grad mogao da funkcioniše. Tada je grad vodio i gradnju Srpskog Sarajeva uz veliku pomoć Srbije na kojoj smo mi svi zahvalni. Ali uvođenje PDV sistema, grad je dobio posebno svoju šifru, on se financira samo od PDV-a, dok opštine imaju pored PDV-a i ostale svoje izvorne prihode kao što je porez na nepokretnost, renta, vanjsko uređenje, građevinsko zemljište. Od svega toga može znači da stiče svoje prihode, kreira budžet, tako da smo nezavisni jedni od drugih financijski i mislim da je to razlog što uspješno funkcioniše. Gospodine Saviću, kako vi gledate na ovu podelu i uopšte na sistem koji mi imamo u Srbiji? To su normalne okolnosti istorijske koje su uslovile da dođe do takvih modela koji su na neki način suprotni, jer evo ovdje imamo situaciju da su faktički opštine kada su se ujedinile u svojevrsnu zajednicu opština, to je jedan od koncepata koji je zagovarao predsjednik Skupštine grada profesor Mililić kod nas, koji je vrlo zanimljiv i kvalitetan koncept. One su se ujedinile i prenele deo ingerencija na novoformirani grad, kako bi grad funkcionisao i kako bi se zadržala ta tradicija srpskog prisustva u Sarajevu, jer kao što znate, veliki broj Srbe tamo žive, ali nažalost veći broj se iselio u ono vreme kada su se dešavali sukobi. I to je jedan logičan istorijski proces koji se desio. Kod nas je naravno obrnuto, jer potpuno jasno da je grad stariji kao jedinica lokalne samouprave, on je od uvek postojao, to je nekada bila dakle opština Niš, onda je dobio status grada, na kraju je došlo do podele na 5 gradskih opština. Naravno, kao što znate, tu je ta večita rasprava o tome kolikim ingerencijama opštine treba da raspolažu. Naravno, one raspolažu onim ingerencijama i poverenim poslovima kojim je grad ustupio na osnovu gradskih odluka i u tom domenu mi smatramo da uvek može i više, ali je to naravno predmet dijaloga i dogovora šta će se u kom trenutku raditi, a malo i političke volje da li će opštine dobiti veće ingerencije, odnosno nadležnosti ili više poverenih poslova, što nisu potpuno identični termini u pravnom smislu. Naravno, sada tu postoje različite tendencije koje nisu direktno vezane ni za partijska opredeljenja, nego su u pitanju različita razmišljanja u različitim sredinama. Vi imate Beograd sa gradskim opštinama, kao što imate i Niš. U Beogradu postoji jedna opšta tendencija da se veći broj ingerencija prebaci na opštine, kako bi one bile donekle samostalni u odnosu na grad u tom funkcionisanju, a kao što znate u Nišu, gradske opštine nisu u pravom smislu te reči jedinice lokalne samouprave, one imaju određene atribute lokalne samouprave, ali nažalost u velikoj meri zavise od grada i od harmoničnih odnosa gradskih opština sa gradom, zavisi kako će one funkcionisati. Mi u ovom trenutku imamo jedan priličan stepen političke stabilnosti, bez obzira na pojedine tonove, moram da kažem, usamljene koji se javljaju, koji su u najmanju ruku problematični i diskutabilni, s obzirom na to da nisu utemeljeni na pravnim i realnim osnovama, jer vi ne možete da ukidate ni skupštine opština ni opštine usred mandata, između izbora. Kako ćete ukinuti nešto što je izabrano voljom građana, to su skupštine,
Te skupštine su onda izabrale predsednika, veće i ostale organe u opštini. Na koji ćete način tome pristupiti? Šta će se dobiti tim ako se to bude uradilo? Kao što vidimo, evo, opština Pale, to su i druge opštine koje se nalaze, to su opštine od 10, 15 ili 20 hiljada stanovnika. Mi ovde imamo gradske opštine koje imaju 100.000 stanovnika, kao što je reč o Medijani, ima opština sa 50-60 hiljada stanovnika, kao što su Pantele ili Palilula ili Crveni krst, i ima jedna manja opština koja ipak ima neke svoje specifičnosti i zasluži da bude opština, to je Niška banja, koja ima 10-20 hiljada stanovnika. Kada vi sve to pogledate, dakle, zaista tu se na taj način, stvaranjem gradskih opština, pravi decentralizacija vlasti i omogućava našim sugrađanima da imaju iole nekakav kontakt sa vlašću i nekakav uticaj na to šta će se raditi u njihovim sredinama. U ovom trenutku opštine u mnogim domenima pomažu gradu da funkcioniše i to je činjenica na koju ćemo ukazati svaki naši sugrađani. Oni nas prepoznaju kao prvi stepenik lokalne samouprave gde mogu da se obrate kada se suočavaju sa socijalnim, zdravstvenim problemima. Od nas i od našeg načina rada zavisi kako će funkcionisati udruženja građana, nevladine organizacije, sportski klubovi na našim teritorijama. I mislim da sa bilo kim od tih činilaca koje sam sada pomenuo, kada budete razgovarali, vidjet ćete kako stoji situacija. Isto važi za kulturno-umetnička društva, udruženja umetnika, samostalne umetnike i stvaraoce. Mnogi od njih se upravo obraćaju opštini kako bi funkcionisali, a osim toga, opštine su jedan neiscrpan izvor mogućnosti saradnje sa inostranim lokalnim samoupravama, jer kao što vidite, Evropska unija pre svega prepoznaje činioce lokalne samouprave i same lokalne samouprave sa određenim brojem stanovnika, traži da bude što veća decentralizacija i što je veća decentralizacija na delu, lakše je dobiti određene međunarodne projekte, pa tako mi kao opština sa 55.000 stanovnika, sarađujući sa opštinom Lom u Bugarskoj koja ima 40.000 stanovnika, uspemo da dobijemo zajednički projekat koji je 1.000.000 evra, od toga 600-700.000 evra Lomu i recimo 400-500.000 evra naše opštine. To je upravo ovaj projekat gde će oni srediti jedan svoj stari vinski put pored Dunava, a mi ćemo srediti put od Cere do Ceranske pećine. Dakle, moguće je i u tim domenima funkcionisati i ja mislim da i kada bi se u narednom periodu, ukoliko bude političke volje i dogovora naravno na nivou grada, povećale ingerencije opštine ili poverili neki dodatni poslovi, mislim da bi to sasvim solidno funkcionisalo, jer mi smo ta prva brana kada je u pitanju grada. Potpuno je razumljivo, gradonačelnik i gradsko veće se pre svega bave najkapitalnijim stvarima za grad, jer Niš je zaista veliki grad sa ovolikim brojem stanovnika. Nama su potrebne manje jedinice lokalne samouprave koje će moći da štite interese građana i u tom domenu mislim da treba pogledati iskustva Evropske unije. Bukvalno u svim zemljama se insistira na tome da jedinice lokalne samouprave budu što manje i da sugrađani što direktnije mogu da utiču na vlast šta će se raditi u njihovim sredinama i ja ne vidim da su te sredine propale, da su se raspale. U tom domenu treba nastaviti razgovor i uzeti sve modele iz okruženja, staviti na tas i izvagati šta je to što je najbolji interes građana Niša. Rekli ste da je nezaposlenost problem i u Republici Srpskoj i na Palama. Kako privlačite strane investitore i da li im dajete određene beneficije, olakšice kako bi došli i investirali kod vas? Pa na različite načine, koliko nam zakon dozvoljava. Ono što je kod nas problem, na primjer, a što je kod vas prednost, da svo zemljište koje mi posjedujemo u državnoj svojini moramo da idemo na licitaciju. A ovdje može, za koliko sam pratio zakonsku regulativu, da se da, ako je pitanju proizvodnja, na određeni zakup, na određeno vrijeme i to je jedna velika prednost i Srbije i Hrvatske u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Ono što se mi trudimo na Palama jeste da, pošto imamo velike investicije u građevinskoj industriji, kako na Jahovnu, tako i samom gradu, da shodno zakon damo ljudima olakšice kada je u pitanju plaćanja određenih obaveza na rate pod jednim povoljnim uslovima, gdje se omogućila velika izgradnja ogromnih hotela na Jahovni, gdje je pristup svojih domaćeg kapitala i stranog. Ja se prvo trudim kao načelnik opštine da privolim naše ljude, da investiraju, da im dajem sve moguće olakšice. U nas je vrlo mali porez na nepokretnost, 0,06% svih ovih godina, tako da je jedan od najmanjih u Republici Srpskoj. To su sve mogućnosti naše koje mi koristimo, shodno zakonu koji nam dozvoljava kako bi ljude privukli, prvo naše pa onda strane investitore. Ono što je najviše sa strane kapitala dolazila, to su bile investicije na Jahodnu, hotelski smještaj, pošto su uslijedile velike investicije vlade Republike Srpske. Mi smo se potrudili da svima izađemo u susret kroz vanjsko uređenje, da oprostimo jedan dio sredstava, da urade oko hotela i pristupne puteve
investitore, da mi to ne naplaćujemo, s druge strane da damo određene obavezne rate i to su solidne olakšice kada je u pitanju građevinarstvo i mislim da smo napravili jedan sjajan rezultat. Ako uzmete Pale prije 20 godina da smo imali 12 km javne rasvjete, a sada je preko 100 km javne rasvjete, znači da je se toliko grad proširio i da smo zabilježili najveći porast stanovništva u Bosni i Hercegovini za 30% odnosno na posljednji popis. To je sigurno dalo rezultate. Ono što je problem Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, to je da ozbiljne strane investicije, to je pravna nesigurnost. Kod nas postoje stalno vruće političke teme koje, mislim, ozbiljne investitore odbijaju. Ono što se mi trudimo da prekograničnom saradnjom koju smo imali, na primjer, sa opštinom Čajetina, kada je u pitanju saradnja Jahorne i Zlatibora, koju smo završili prošle godine, uređenje biciklističkih staza, kao što je primjer saradnja sa Švedskom razvojnom agencijom SIDA iz oblasti komunalne privrede i komunalnih preduzeća s kojim sada imamo upravo proces saradnje i rezultirat će solidnim donacijama kada su pitanje naša komunalna preduzeća, da ispravljamo tu sliku, tako da smo shodno i popravljali nekog našeg imidža 2011. godine organizovali Dan Evrope na Palama, gdje su bili prisutni svi ambasadori iz regiona, svi ambasadori zemalja iz regiona, iz Evrope, tako da pravimo tu neku sliku pozitivnu koja treba da ode iz Republike Srpske sa Pala, pogotovo što smo mi turističko mjesto i vrlo nam je važno da ljudi sa strane imaju pozitivno mišljenje. U toku mog mandata brojni ambasadori su posjetili opštine Pale na čelu sa gospodinom Peterom Sorensenom, koji je specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, gdje smo pozitivno ocijenjene sve naše aktivnosti. Napravit ćemo još jednu reklamnu pauzu, a onda se vraćamo u razgovor u studiju. Gledajte emisiju Pod lupom. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Cvećara Orijental na trgu Kralja Aleksandra i na Crvenom pevcu. Najlepši cvetni aranžmani i veliki izbor rezanog cveća, egzotičnih i saksijskih biljaka. Dostava na željenu adresu. Telefon 250 200. Rajk Komerc, sanitarije, keramika, vodovodni materijal, elektromaterijal, materijal za grejanje, metalna galanterija, šrafovska roba, alati, poljoprivredni alat, cevi, limovi, ekseri, žica, sita i pletiva i drugo. Maloprodaja i veleprodaja. Telefon 451 2272. Egzanet je najbrži internet za vašu zgradu. Bez obavezujućih ugovora za korisnike u zgradi. Najpovoljniji u gradu. Proverite da li je Egzanet Ethernet mreža dostupna i u vašoj zgradi. Egzanet internet sa veoma niskom latencijom, idealan za gaming. Ukoliko živite u kući, dostupan vam je bežični internet. Priključite se na vreme. Brza realizacija. Bežični internet dostupan u celom gradu. Instalacija bez troškova. Egzanet 018 4202 000. U službi vašeg zdravlja Poliklinika Panajotović. Specijalistički pregledi, laboratorijske analize, ultrazvučna kolor Doppler dijagnostika, gastroskopija, kolonoskopija, cistoskopija, uroflometrija, EEG, holter EKG, holter krvnog pritiska, test opterećenja, ambulantne hiruške intervencije. Telefon 537 999. Posetite sajt poliklinikapanajotović.com. CBT, 16 godina sa vama. Centar bolje tehnike, ekskluzivni uvoznik renomiranih brendova. Samo u CBT radnjama u vašem gradu. U Srbiji svakih 100 sekundi potreban je davalac krvi. Postani davalac. Pomozi. Tvojih 5 minuta. Nečiji ceo život. Ponovno smo u emisiji Pod lupom i razgovaramo sa Miodragom Kovačevićem, načelnikom opštine Pale, i Srđanom Savićem, prvim čovekom gradske opštine Pantelej.
evo, počela je ta saradnja, da tako kažem, prvi put ste vi sada u zvaničnoj poseti. Da li je opština Panteli već bila tamo sa delegacijom ili ste vi bili samo kao predstavnik? Ne, ja sam bio kao specijalni gost ovog festivala, jer se tamo prikazivao jedan animirani film koji je nastao na međunarodnoj koloniji animiranog filma Pantelej. Taj film je dobio jednu specijalnu nagradu na tom festivalu. Inače, to je festival ekološkog i turističkog filma i ove godine je bilo nekoliko gosti još iz Niša, tu su prikazali neki filmovi i mislim da u tom domenu pretpostavljam da ćemo u nekom narednom periodu imati posjetu jedne delegacije zvanične Palama, gde ćemo ići sa našim predstavnicima firmi, odnosno privrednika, predstavnicima ustanova, institucija, da ćemo i tamo imati neki vid biznis foruma ili saradnje kako bi se sve ovo što smo danas dogovarali i ti prvi koraci konkretizacije na neki način još više zacementirali. Siguran sam da će se saradnja razvijati u svim domenima. Mi smo danas razgovarali dakle o privrednoj saradnji, zbog toga smo hteli da uključimo Savez privrednika i klastera Jugoistočne Srbije. Sutra imamo u regionalnoj privrednoj komori susret. To su relevantne institucije koje u tim domenima najviše toga mogu da pruže i da kažu i da direktno uspostavljaju kontakte sa privrednicima sa Pala. Razmenit ćemo, kao što smo rekli, sva ova iskustva u domenu turističkih potencijala kojima raspolažemo. Ja se nadam da će ova ideja koja se danas spontano rodila biti realizovana, da promo spotovi Niša, odnosno Pala i Istočnog Sarajeva budu emitovani po nekom principu reciprociteta. Takođe se nadamo da će u oblasti kulture saradnja biti intenzivirana. Ja mislim da Jahorina film festival, koji iz godine u godinu postaje sve ozbiljniji, treba iskoristiti na pravi način, ne samo da bi filmovi učestvovali u takmičenju za nagrade, ali ipak tu o nagradama odlučuje relevantan stručni žiri. Bitno je poslati što više filmova, jer tamo postoji jedna dodatna pogodnost. Svi ti promo filmovi koji stignu, bez obzira na to kakvim se filmskim kvalitetima odlikuju, ako prođu tu prvu osnovnu selekciju i uđu među tih 80 ili 90 filmova koji će biti prikazani, a tamo ima mnogo filmova iz Srbije, ove godine je bilo gostiju iz svih krajeva, mislim da ćemo dobiti priliku da na pravi način promovišemo ono čime raspolažemo u Nišu, jer se ti filmovi prikazuju na lokalnoj televiziji, ukoliko se dozvole autorska prava, svi autori se s tim slažu i vi imate nekoliko puta emitovanje u toku festivala, tako da ljudi tamo to intenzivno prate i dobijaju na taj način informacije o tome čime raspolaže Srbija, odnosno srpski gradovi, i mislim da je to idealna prilika da se Niš promoviše na pravi način i da sve turističke potencijale koje imamo promovišemo i tako dodatno. U oblasti kulture već je do sada postojala saradnja sa nekim drugim sredinama u Republici Srpskoj. Kod nas će se ona veoma lako ostvarivati tako što ćemo, kada su u pitanju javne gradske manifestacije, da pozivamo goste iz tih sredina. Mi ćemo se truditi da i na međunarodnoj koloniji animiranog filma sledeće godine bude neka relevantna ekipa iz Republike Srpske. Takođe, hoćemo da intenziviramo saradnju u drugim domenima i ja se nadam da tu predstoje značajni uspesi u tom domenu. Nadamo se da ćemo svi zajedno biti zadovoljni tim modalitetima saradnje koje smo sada uspostavili. Mislim da oni ni na koji način neće biti razrušeni u narednom periodu, da ne zaboravimo sferu obrazovanja. Ja mislim da univerziteti već imaju veoma dobru saradnju, Univerzitet Niš i Univerzitet Istočno Sarajevo, veliki broj profesora i predaje tamo. Mislim da će se uspostaviti sada i jedna posebna nova saradnja na nivou škole, da ćemo se mi truditi da radimo ono na čemu obično insistiramo u svim sredinama sa kojima imamo kontakte, a to je da se pravi razmena dece, kao što se obično radi razmena studenta, da deca, dakle, iz te sredine, odnosno sa Pala, budu gosti neke naše škole sa teritorije gradske opštine Pantele ili ako su u pitanju srednjoškolci neke od niških srednjih škola i da borave u porodicama naših učenika, da se sa njima druže, da upoznaju kako život teče ovde u Nišu, kao što bismo volili da naša deca odavde odu na Pali, da provedu nekoliko dana u porodicama naših ljudi koji žive na Palama i da taj način se uspostavlja intenzivna komunikacija između obrazovnih institucija, jer ono što je nekada postojalo i što je bilo intenzivno kod nas, ponekad često zaboravljamo, da bi deca napredovala i razvijala se, nije potrebno samo da imaju dobro kućno i porodično vaspitanje, da stiču dobro vaspitanje u školi, nije bitno samo da se dobro obrazuju kada je škola u pitanju, nego je bitno da budu i obavešteni o tome kako žive drugi ljudi u svetu, a u ovom slučaju pogotovo ne treba da bude prepreka, treba da vide kako žive naši sunarodnici s druge strane Drine i mislim da bi to bila idealna prilika da se u tom domenu uspostavi saradnja. Ja sam siguran da ćemo sve to realizovati u narednih
nekoliko meseci, a kao što rekoh, mi se nadamo daljim susretima, da li će sledeći put biti na Palama ili ponovo kod nas u Panteleju, to ćemo dogovoriti, da makar jednom u pola godine imamo takve susrete kako bi privrednici mogli direktno da se susreću, uspostavljali međusobne kontakte i jednog dana bit ćemo zadovoljni ako kontakti budu toliko čvrsti da mi zaista privrednicima više ne budemo bili neophodni. Gospodine Kovačević, evo kako je vaše mišljenje posle, mada poseta još nije završena, ali evo, koji će to biti dalji koraci što se tiče i opštine Pala? Pa evo, posle ovog prvog radnog dana ove posjete, mislim da imamo i velike i sjajne mogućnosti saradnje i mislim da ta već saradnja postoji, samo što smo i mi sada politički ozvaničili i otvorili iz nekog drugog ugla. Ima dosta firmi sa Pala koji sarađuju sa firmama iz Niša. Naša jedna firma sarađuje ovde sa firmom koja se bavi proizvodnjom dijelova za teretne vagone. Naša firma, čiji je vlasnik ovde i predstavnik zajedno sa mnom u delegaciji, sarađuje kada je u pitanju prerada sekundarnih sirovina. Mesna industrija sarađuje sa Južnom Srbijom kada je u pitanju uvoz stoke, samo što treba povećati intenzitet i što više privrednih subjekata uključiti. To su ono što je osnovno da ima logike za saradnju. Kao što je rekao predsjednik, ne možemo sarađivati kada su u pitanju prekogranična saradnja, zato što smo mi naslonjeni na zapadnu Srbiju i imamo dobru saradnju sa opštinom Čajetina. Mi ćemo sljedeće sedmice ugostiti predsjednika opštine Arilje, s kojim imamo isto tako, s opštinom kojim imamo tako dobru saradnju. I mislim da čitav taj region treba uvezati u jednu cijelinu i naš region ponuditi, jer ako uzmete turističku ponudu, kad krenete iz Niša, pa dođete u Mokru Goru, pa svratite u Andrić grad, Povetno selo, koji isto tako režiser Emir Kusuca pravi na Romaniji, dolazite na Pale, Pećina Orlovača, koju smo zajedno sa regijom Piemonte rekonstruisali u radu vanjsko uređenje. To je jedna od kategorisanih pećina i jedna stvarno značajna atrakcija u turističkom smislu opštine Pale. Stižete na Jahornu gdje je kompletna turistička ponuda, tako da ima tu ogromnog prostora. Ono što je cilj da na kraju privredi političari ne trebaju, a političari trebaju da otvore vrata privrednicima. Ono što isto tako mogućnost jeste saradnja iz oblasti turizma. Dvije turističke organizacije grada Istočnog Sarajeva i turistička organizacija Niša će stupiti posle ove sastanka u kontakt, tako da ćemo razmijeniti te promotivne spotove. Mislim da bi bilo logično da naša turistička organizacija dovede naše turoperatere ovde, da oni izlože ponudu Jahorne, ponudu grada Istočnog Sarajeva i samim tim i Pala, i mislim da se tu ima šta ponuditi kada je u pitanju pogotovo skijanje i zimski turizam. Jahorna mislim da prednjači u regionu posle ovih investicija koje se dogodilo u proteklom periodu. Naravno, kulturna, sportska i svaka druga saradnja je dobrodošla. Mislim da je kultura i otvorila put ove saradnje i mislim da će to i u narednom periodu raditi kao što je ovo razmjena studenata, razmjena srednjoškolaca. Vrlo je važno da mladi ljudi razmjenjuju informacije, da upoznaju jedne druge, jer dugo godina se živjelo zatvorenih granica i zbog ekonomske situacije ljudi nisu mogli da putuju. Na Palama će se do sljedeće godine završiti 2 velika studentska doma, preko 600 ležajeva, koji omogućava međunarodnu razmjenu studenata. Kao što je predsjednik rekao, mi već imamo saradnju Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Univerziteta u Nišu. Gro fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu se nalazi na Palama, jer oni najvažniji, najglavniji, poput pravnog, ekonomskog, filozofskog, sa sjedištem u centru Pala, tako da imaju široki dijapazon te saradnje. Treba koristiti sporazum o specijalnim paralelnim vezama Republike Srpske i Republike Srbije. Ono što želim da kažem, evo to je možda ekskluziva u emisiji, da su Pale domaćine biciklističke trke, jedne od etapa. Samo dvije opštine koje imaju odluku da su stalni domaćine biciklističke trke kroz Srbiju su grad Beograd i opština Pale. Predsjednik organizacionog odbora je predsjednik Republike Srbije i nama je velika čast i zadovoljstvo što i ove godine učestvujemo u toj jednoj manifestaciji. 2010. godine Pale su dobile priznanje za najbolje grada domaćina i mislim da ćemo tu tradiciju u narednom periodu održavati. Gospodo, nadam se da će ta saradnja da se razvija, da bude sve uspešnija. Hvala vam na učešću u emisiji. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Pod lupom. Hvala vam na pažnji i gledajte Nišku televiziju. Prijatno večer.